Ponovo je odgođen glavni pretres koji je danas trebalo da bude održan u sudu Bosne i Hercegovine u predmetu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i VD direktora službenog glasnika Srpske Miloša Lukića. Sudija Mirsad Stejka prvo je odbio da odgodi današnje ročište jer se na njemu iz zdravstvenih razloga Lukić nije pojavio, pa je Strika razdvojio postupak na dva predmeta. Novi pretres uslovno je zakazan za 30. januar. Vršilac dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloš Lukić nije se pojavio na ročištu iz zdravstvenih razloga, odnosno kako je rekao njegov branilac, zbog toga što je hospitalizovan na UKC-u Srpske. Iz tog razloga odbrana je tražila da se glavni pretres u predmetu protiv Milorada Dodika i Lukića ponovo odloži, što je sudija Mirsad Strika odbio i razdvojio postupak u ovom predmetu. Već se nekoliko ročišta odlaže zbog različitih načina i mislim da je ovo isto tako, možda ja griješim, možda se zaista radi o teškom zdravstvenom stanju, ali bez obzira bilo ono teško ili samo pokušaj da se ročište odloži, mi ćemo postupak razdvojiti, pa ako bude situacija da je dobrog zdravstvenog stanja, može se eventualno ponovo spojiti, a ako ne bude, odvojiti odvojeno. Dodikova odbrana i odmah zatim tražila izuzeće sudije Strike zbog pristrasnosti, a zanimljivo je to što su imali unaprijed spreman pisani zahtjev. Uz izuzeće Strike, Dodikov branilac je tražio izuzeće još 7 sudija koji su bili aktivni u ovom predmetu, također jer smatraju da su pristrasni. Ispada da mi odugovlačimo postupak. Mi ne odugovlačimo postupak. Molim vas, optužnica je kamuflirana sa 2 optužena. Kobajagi, da bi se izbjegao stvarni cilj. Stvarni cilj je eliminacija predsjednika Republike Srpske iz političkog života u Bosni i Hercegovini. Dodik je nakon suđenja rekao da sud BiH vodi politički proces protiv njega, ali da očekuje oslobađajuću presudu, nakon koje će tražiti naknadu štete i troškova. Bilo kome od nas ovdje, koji su morali da sjede u danas da dođu ovdje ili htjeli da dođu, a ja moro, napravili smo određene troškove koji nisu mali. Izgubili smo ozbiljne dane da radimo svoje bazične poslove. To je ozbiljna šteta i mi ćemo tužiti, kao što u zakonu piše, za štetu koju napravi tužioci sud snosi Bosna i Hercegovina. Inače, ispred suda BiH u Sarajevu predsjednika Srpske Milorada Dodika dočekali su SNSD-ovi ministri, načelnici, direktori i poslanici, ali i njegov sin Igor, te brojni funkcioneri SNSD-ovih koalicionih partnera.